U subotu 27. jula u Pakleštici će biti održana gulašijada. Prijavljeno je 15 ekipa. Planiran je i kulturno-umetnički program. Predsjednik Saveta mesne zajednice Jezero Nenad Panić kaže da su učešće najavili članovi drugih mesnih zajednica i da se očekuje dolazak velikog broja gostiju. Manifestacija će biti održana na kupalištu Jona. Imamo ozbiljan broj ekipa već prijavljenih, nekih 15-16. S druge strane imamo dešavanje GOPA, odnosno penzionera koji će biti naši gosti, koji imaju svoj program, znači Vuča Konopaca, Pikada, i priča o istoriji sela. Podrška je svakako s naše strane da mi dajemo svakoj ekipi piće, ne u neograničenim količinama, da to pojasnim odmah u startu, a sami takmičari obezbeđuju sredstvo za, odnosno materijal za kuvanje. Od koliko sati počinje sama manifestacija? Počinje od 10 sati, u 15 časova se uzimaju uzorci, znači imamo ozbiljan žiri koji će to da oceni i normalno da damo neke solidne nagrade. Od petka počinje likovna kolonija Pakleštica koja se održava treću godinu zaredom. Učestvuje 8 umetnika, od kojih jedan akademski, kaže član Saveta mesne zajednice Pakleštice Nebojša Jovanović. Godinama to nastavi i da još više podignemo i preko broja učesnika i preko kvaliteta kolonije. Odakle su sve učesnici kolonije? Učesnici kolonije imamo iz Smederevske Palanke i imamo uglavnom su ostali iz Pirota. Svi učesnici će dobiti i platno i boje, smeštaj, hrana, kompletno. Tako. Na njime je da samo ulože svoj talenat i trud i bit će dobro. Održavanje kolonije podržala je lokalna samouprava Pirota kroz program podrške projektima u oblasti kulture. Iz Pakleštice pozivaju zainteresovane da vikend provedu u ovom selu i posete svoje rodno mesto i rodno mesto svojih roditelja.